ovo je veliki praznik za sve državljane Bosne i Hercegovine i koristim priliku da svim državljanima Bosne i Hercegovine u Bosni i Hercegovini, a i svim našim državljanima van granica Bosne i Hercegovine čestitam ovaj veliki praznik. Evo kako je bila poruka dana iz jedinstvene, ja bih reći, svi nivoji vlasti trebaju da sarađuju i da radimo svi skupa za prosperitet naše jedine domovine Bosne i Hercegovine. Koliko je važno da se ovaj događaj, evo, nije baš prilika ni u Zenci, ni ono sve nekako polaže se cvijeće i to, da se ovako, evo, defileom, da se omasovi, da ljudi dođu, da ljudi znaju, jer nekako uvijek se ovaj, referiramo na neke neprijatelje unutrašnje, a mi sami ništa ne radimo da to, jeli, da drugu sliku pošljamo. Bosna i Hercegovina je divna zemlja u kojoj živimo svi skupa i živjeli smo i ranije i živjet ćemo i u budućnosti i u tom smislu zaista treba da šaljemo poruke da su građani ove zemlje se 92. godine opredijelili za jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu i to je nešto što trebamo da cijenimo, da poštujemo i u periodima koji su ovo bili iza nas i svim i ovom periodu koji je ispred nas, naše budućnosti, to je naša država i treba da obilježavamo ovaj veliki praznik svi zajedno. Evo danas smo organizovali svečani prijem za boračka udruženja sa područja Zeničko-Dobojskog kantona, jednu svečanu sjednicu u akademiju gdje smo se upoznali sa nekim njihovim kraćim problemima i čestitali jedni drugima, da kažemo tako, 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ovo je jedna svečana sjednica, znači prije svega, nismo imali neki protokol, tako da mi evo i u nastavku dana nastavljamo tim pravcem, znači nekim svečanim putem idemo i u nastavku dana. Još jednom ću iskoristiti priliku da svim građanima čestitam 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine.